Najmlađe takmičarke gradskog ženskog odbojkaškog kluba Srem i Sremske Mitrovice pobednice su pred pionirskog prvenstva Vojvodine. Nakon uzbudljivog finala, Mitrovčanke su sa 3-0 pobedile ekipu iz Futoga. Završnica pred pionirskog prvenstva Vojvodine za odbojkašice, devojčice 2008. godište i mlađe, održala se za vikend u Sremskoj Mitrovici. Četiri najbolje ekipe, pobednici grupne faze takmičenja Žok Futog, Žok Novi Sad, Žok Bagljaš 023 iz Zrenjanina i domaći Srem, odmerile su snage u borbi za trofej Odbojkaškog saveza Vojvodine. Dugogodišnji rad u našem odbojkaškom klubu kulminira već u tim mlađim kategorijama. Stalno smo dominantni na prvenstvima Vojvodine, što pred pionirke, pionirke, kadetkinje, pa evo i senjorke nam igraju u najvišem rangu takmičenja. Jedan sistem koji funkcioniše u našem gradu već dugo, daje poprilično dobre rezultate, s obzirom da imamo dosta reprezentativki u tim mlađim kategorijama i nadamo se da će jednog dana one izgurati i do senjorskog uzrasta, samim tim i senjorske reprezentacije Srbije. Finalnom meču prisustvovala je i gradonačelnica Svetlana Milovanović, koja je najbolje ekipi uručila medalje i pehar. Bez obzira na to što nije dozvoljeno prisustvo publike, a publika znamo i sami da puno znači svim našim sportistima na terenu, naše devojke i možemo reći i ona iz suparničke ekipe igraju toliko oštro i žustro kao da je sala prepuna publike. Naš ženski odbojkaški klub Srem je prvoligaš, to sa zadovoljstvom mogu da istaknem, i grad, odnosno lokalna samouprava, će uvek podržati ekipe i takve uspešne pojedince što se tiče oblasti sporta. A oni svaku svoju utakmicu, svako svoje gostovanje koriste ne samo da predstave sebe kao klub, nego predstavljaju i naš grad. Pohvalila bih takođe ovde i odličnu organizaciju, njihove trenera, naravno i ove devojke koje se tako srčano bore i želim im puno, puno sreće i uspeha u daljem radu. Za najboljeg primača je izabrana Iva Kapric, a MVP turnira je Mina Mihajlović, obe iz tima domaćina. Pobedničku ekipu činile su Katarina Škorić, Lidija Bisečić, Mina Mihajlović, Jovana Jokić, Una Breban, Jana Milošević, Iva Kapric, Iva Milošević, Tatjana Erdeljan i Jovana Tomić. Trener ekipe je Srđan Radovanović.